Dobroveče, moje ime je Bratislav Lekić, ovo su vesti sa teritorije Jablaničkog okruga i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Danas u Leskovcu održana sednica gradskog veća, 150 miliona dinara ide apotekarskoj ustanovi. Na području Jablaničkog okruga još 57 osoba zaraženo virusom korona. U Lebanu izvršena primopredaja vozila Ministarstvu unutrašnjih poslova. U Leskovcu danas održana sednica gradskog veća, odlučeno da 150 miliona dinara ide apotekarskoj ustanovi. Gradski većnici su na sednici usvojili amandman broj 1 na predlog odluke u izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Leskovca za 2020. godinu. Kako je u obrazloženju kazala šef odeljenja za financije gradske uprave Marija Milosavljević, u ovom odeljku predloga u delu javnih prihoda budžeta grada, odnosno nenamenskih transfera Republike Srbije, iznos od 896 miliona i 973 hiljade dinara menja se na iznos od 1,046 miliona 973 hiljade dinara. Ona je dodala da je u ovom predlogu odluke otvorena nova pozicija u iznosu od 156 miliona dinara. Milosavljevićeva je podvukla da je u predlogu odluke o izmeni i dopuni odluke budžeta grada za 2020. godinu u delu javnih prihoda budžet, u delu ekonomske klasifikacije i nenamenski transferi Republike Srbije u korist gradova omogućio planiranje iznosa od 896 miliona 973 hiljade dinara. Ona je na kraju zaključila da se ostvarenje nenamenskog transfera Republike Srbije očekuju u većem iznosu od planiranog i to za sumu od 150 miliona dinara, što podrazumeva otvaranje nove pozicije sa ekonomskom klasifikacijom za utrošak zaposlenima nekadašnje apotekarske ustanove u Leskovcu. U predlogu odluke o izmeni i dopuni odluke u budžetu grada Leskovca za 2020. godinu u delu javnih prihoda budžet grada na ekonomskoj klasifikaciji 733141 nenamenski transferi od Republike u korist nivoa gradova iznos od 896 miliona 973 hiljade dinara menja se na iznos od 1,046 miliona i 973 hiljade dinara. U predlogu odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Leskovca za 2020. godinu u posebnom delu na razdelu 5 gradska uprava, program 12 zdravstvena zaštita, otvara se nova pozicija 180/1 ekonomske klasifikacije 426 materijalu u iznosu od 150 miliona dinara. U predlogu odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Leskovca za 2020. godinu u delu javnih prihoda budžet grada Leskovca na ekonomskoj klasifikaciji nenamenski transferi od Republike u korist nivoa gradova predviđen je iznos od 896 miliona 973 hiljade dinara. Ostvarenje nenamenskog transfera iz budžeta Republike Srbije očekuju se u iznosu većem od planiranom i to za 150 miliona dinara i kako bi se stekli uslovi za utrošak navedenih sredstava potrebno ujedno otvoriti i novu poziciju sa ekonomskom klasifikacijom predviđenom ovim amandmanom. Na osnovu svega navedenog predlažem da usvojite amandman broj 1 na predlog odluke izmeni i dopuni odluke budžetu grada Leskovca za 2020. godinu. Ovaj amandman naći će se i pred odbornicima Gradske skupštine za verifikaciju. Na teritoriji Jablaničkog okruga inficirano još 57 osoba COVID-19. U posljednja 24 sata stiglo je 129 rezultata, od čega za grad Leskova 42 iz laboratorije Vatreno oko Niš, Instituta za javno zdravlje Niš. 57 rezultata je sa pozitivnim nalazom, 19 lica sa teritorije grada Leskovca, 19 lica sa teritorije opštine Vlasotince i 14 lica sa teritorije opštine Lebane, 4 lica sa teritorije opštine Medveđa i 1 lice sa teritorije opštine Bojnik. Struktura 36 zaposlenih lica, 7 nezaposlenih, 9 penzionera, 2 studenta, 2 učenika i 1 dete. Trenutno se čeka iz laboratorije Vatreno oko Niš na 59 rezultata sa teritorije Jablaničkog okruga za lice koje su uzorkovane u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima.
Epidemiološka situacija na teritoriji Jablaničkog okruga relativno je stabilna, ali je lekarsko osoblje u stalnoj pripravnosti, ističe u izjavi za našu televiziju direktor Leskovačke opšte bolnice dr. Nebojša Dimitrijević. Kako je u izjavi medijima kazao direktor opšte bolnice Leskovac dr. Nebojša Dimitrijević, epidemiološka situacija je u Jablaničkom okrugu u pogoršanju, ali kapaciteti kojima raspolaže opšta bolnica Leskovac u potpunosti za sada zadovoljavaju potrebe lečenja. On je dodao da funkcionišu i druge službe jer se ne može sve podrediti COVID režimu. Još uvijek deo nekome funkcioniše, operativa se radi, nema još uvijek nema problema, još uvijek broj pacijenta takav da dozvoljava da radimo, radimo punim kapacitetima. Vidite danas direktor hirurškog sektora, dr. Peđa Ivanović nije tu, trenutno u sali, danas radimo i nedjeljom, da što više pacijenta operišemo, da zbrinemo, da kad dođe situacija da ne možemo da radimo, da jednostavno moramo da prekinemo, da ih ima što manje. Dimitrijević je uputio apel da se pacijenti kod pojave prvih simptoma jave i da ne pokušavaju da se sami leče, jer to samo dovodi do pogoršanja opšteg stanja i progresije bolesti. Lokalna samouprava danas je donirala terensko vozilo policijskoj stanici u Lebanu. Ugovor su potpisali predsjednik opštine Lebane Ivan Bogdanović i načelnik policijske uprave u Leskovcu Tomislav Ilić. Zbog potreba policijske stanice, s obzirom na razuđenost terena, opština Lebane je na osnovu zakona o budžetu i odluka koje je sprovela nabavila terensko vozilo marke Lada Niva, koji nedostajalo da bi se brže i efikasnije obavljali bezbedonosni poslovi, kazao je predsjednik opštine Lebane Ivan Bogdanović. On je ocenio saradnju opštine Lebane i policijske uprave u Leskovcu, odnosno policijske stanice u Lebanu, kao odličnu. On je podsjetio i na činjenicu da je central na proslava za Jablanički okrug Dana policije prošle godine održana u Lebanu i da je tom prilikom pokazana i oprema kojom raspolaže ova vitalna služba. Bogdanović je podvukao da je u prethodnom periodu sa sektorom za vanredne situacije i MUP-om rešen jedan deo problema vezan za vozni park i objekat za vatrogasce, a da će ta praksa biti nastavljena i u narednom periodu, jer će do kraja godine biti završena i druga vatrogasna garaža za novo nabavno vozilo. Bogdanović je zahvalio u svoje i ime građana na angažovanju i pružanju podrške policiji u borbi protiv epidemije koronavirusa. Opština Lebane je na osnovu zakona o budžetu i odluke koje je sprovela i donela u prethodnom periodu za 2020. godinu i nabavila vozilo marke Lada Niva, koje je terensko vozilo i koje nedostaje u policijskoj stanici Lebane. Takođe, što se tiče saradnje policije, policijske uprave Leskova stanice u Lebanu i opštine, to znate da je stvarno na jednom vrhunskom nivou i da stvarno imamo izuzetnu saradnju. Kao što znate, i prošle godine i dan policije za okrug, to je policijska uprava u Leskovcu, je održana u Lebanu, gde je i svečana ceremonija dana policije bila održana, takođe i pokazana oprema ono čime raspolaže policijska uprava u Leskovcu. Mi smo u prethodnom periodu u saradnji sa policijom i sa sektorom za vanredne situacije, znači sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, jedan deo problema koje su imali na terenu i rešili, to je sad i ovo vozilo koje danas predajemo, takođe i objekat za vatrogasce i vatrogasnu jedinicu u Lebanu. Ono što rešavamo i završavamo u 2020. godini, to je i druga garaža koju opština Lebane pravi za jedno navalno vozilo, novo vozilo koje je vatrogasna jedinica u Lebanu dobila u toku 2020. godine i koja će biti završena do kraja godine. Takođe bih se zahvalio svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, načelniku Tomislavu Nikoliću, načelniku policijske uprave u Leskovcu, komandiru Igoru Miljkoviću u Lebanu i svim pripadnicima policije u Lebanu koji su svo ovo vreme od početka uvođenja vanrednog stanja i od marta meseca ove godine na terenu svakodnevno sa građanima i koji se stvarno bore sa ovom pošasti sa COVID-19 koji nas je snašao. Načelnik policijske uprave u Leskovcu Tomislav Ilić istakao je da će ovo terensko vozilo mnogo značiti policijskoj stanici u Lebanu, pošto je teren koji ona pokriva procentualno 65% brdsko-planinski. Ilić istakao i činjenicu da je ovaj gest ne samo odraz saradnje sa opštinom Lebane, već i dokaz društvene odgovornosti lokalne samouprave. U ime policijske uprave u Leskovcu, policijske stanice u Lebanu i u svoje lično ime, ja se predsjedniče zahvaljujem vama lično, lokalnoj samoupravi, u Lebanu, građanima Lebana, na vrednoj
donaciji u vidu terenskog vozila koju ste nam donirali. Pored samog vrednostnog smisla koje ima ovo terensko vozilo za potrebe stanice u Lebanu, ovo je odraz jedne, slobodno mogu reći, izuzetno dobre saradnje između policijske uprave i policijske stanice u Lebanu i opštine u Lebanu. Pomenuto terensko vozilo će puno značiti za pripadnike policijske stanice u Lebanu. Područje koje pokriva policijska stanica u Lebanu je pretežno, odnosno u postotku, u iznosu od 65% brdsko-planinskog karaktera. Novo terensko vozilo će značiti pre svega bolji, uspešni rad i prisustvo na terenu u ovim područjima pripadnika policije stanice u Lebanu. Kako je ovom prilikom konstatovano, opština Lebane i dalje će nastaviti da pruže podršku pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. U Grdelici danas počela zamena vodovodne mreže u Železničkoj ulici. Kako istakao direktor JKP Grdelica Zoran Jović, profili cevi koje se postavljaju su Fi90 i Fi200 u dužini od 250 metara, a ukupna vrednost ovih radova koje će preduzeće finansirati iz sopstvenih izvora 1.200.000 dinara. Kako je naglasio Jović, cevi se menjaju zbog velikog broja kvarova na ovoj deonici, zbog čega dolazi do čestih havarija, a kao posljedica toga javlja se smanjenje pritiska kod građana Grdelice i okolnih mesta, tako da dolazi do čestih isključenja kako bi se kvarovi sanirali. Kako je podvukao Jović, radovi se izvode u sopstvenoj režiji zahvaljujući velikim ulaganjima koja su vršena poslednjih godina zahvaljujući podršci gradonačelnika Gorana Cvetanovića. On je dodao da je u potpunosti zamenjena cela mehanizacija uz izdvajanje sume od 75 miliona dinara. Do sada je dosta ulagano u vodovodnu mrežu jer je ona prošla u Velikoj Sejanici, gde iz budžeta grada uložen 21 milion dinara. Jović je istakao da će se i tokom 2021. godine raditi na zameni vodovodne mreže u Dedinoj Bari, a u planu je i zamena cevi od postrojenja u Gradištu do Grabovnice. Razlog zbog čega vršimo zamenu ove vodovodne mreže na ovoj deonici jeste veliki broj kvarova koji se javljaju na ovoj deonici i dolazi do čestih havarija i za posljedicu ima smanjenje pritiska građana Grdelice i okoline jer dolazi do čestih isključenja kada bi se ti kvarovi sanirali. Kao što vidite, radove izvodimo u sopstvenoj režiji, velikim ulaganjima koji smo imali u proteklih godina zahvaljujući podršci od strane gradonačelnika dr. Gorana Cvetanovića. Obnovili smo potpunu mehanizaciju, ukupan iznos uloženih sredstava iznosi 75 miliona dinara. Što se tiče ulaganja u vodovodnu mrežu, imali smo proširenje vodovodne mreže u Velikoj Sejanici gde je iz budžeta grada uloženo 21 milion dinara i nećemo stati u 2021. godini. U planu je totalna sanacija i ugradnja nove izolacione mreže u rezervoarima u Dedinoj Bari. Oni su izgrađeni 2001. godine i došlo je protekom vremena do njihovog oštećenja. Ono što je takođe bitno jeste da smo krenuli i na drugoj deonici zamenu mreže u dužini od 350 metara profila cevi Fi 200 i ono što je za nas najbitnije u 2021. godini, a to je da ćemo krenuti sa izradom projekta zamene vodovodne mreže od postrojenja u Gradištu do Grabovnice u dužini od nekih 30 metara. I to će realizacijom tog projekata koji ćemo, nadam se, uz podršku lokalne samouprave i gradonačelnika realizovati u narednih par godina i time trajno rešiti problem sa pijaćom vodom i pritiskom koji imaju meštani Grdelice u letnjim mesecima, a naročito u Grabovnici i okolnim naseljenim mestima koji gravitiraju ka Grabovnici. Jović je još jednom zahvalio lokalnoj samoupravi i lično gradonačelniku Goranu Cvetanoviću na podršci za sve ove poslove.
Udruženje penzionera pružit će pomoć najugroženijim penzionerima na teritoriji opštine Medveđa. Penzionersko udruženje opštine Medveđa je za svoje korisnike obezbedilo preko Republičkog penzionog fonda 74.000 dinara, dok će udruženje penzionera iz Medveđe dotirati još 6.000 dinara i zaokružiti sredstva za 40 vaučera kako bi pomogli najsiromašnijim penzionerima. Ukupan iznos od 80.000 dinara biće podeljen najugroženijim penzionerima, odnosno 40 penzionera će dobiti po vaučer u iznosu od 2000 dinara. Na teritoriji opštine Medveđa penziju koristi ukupno 1782 korisnika, a pravo da dobiju vaučer moći će da ostvare penzioneri čija mesečna penzija ne prelazi 15.113 dinara. Sportski savez opštine Medveđa započeo je radove na adaptaciji 5 sportskih terena. Sportski savez opštine Medveđa u saradnji sa lokalnom samoupravom opštine započeo je adaptaciju i obeležavanje 5 rukometnih terena na teritoriji opštine Medveđa, i to Medveđa, Negosavlje, Gazdare, Bučumet i Tulare, kao i postavljanje zaštitnih mreža na stadionu fudbalskog kluba Jablanica i sportske hale u Medveđi. Sredstva za adaptaciju i obeležavanje terena su obezbeđena preko Sportskog saveza opštine Medveđa, koji izvršio prenamenu u budžetu i neiskorišćena sredstva u ovoj godini usmerio na popravku i adaptaciju rukometnih, košarkaških i fudbalskih terena na teritoriji opštine. U okviru programa Trening Go, osnovna škola Svetozar Marković u Leskovcu zauzela 3. mesto u Srbiji. Završena je realizacija Trening Go aplikacije, koja je realizovana u 10 gradova, odnosno 10 škola, među kojima je i Leskovačka osnovna škola Svetozar Marković. U svim gradovima je aplikacija pokrenuta 26. septembra i trajala do 13. novembra. Cilj aplikacije je da se svi pokrenu i da se pretrči ili ishoda što više kilometara koristeći aplikaciju. Na taj način svaki kilometar se donira školi, a u ovom slučaju mi smo donirali kilometre našoj školi, odnosno osnovnoj školi Svetozar Marković, ističe se u saopštenju za javnost ove obrazovne ustanove. Sve kolege uključile su se u dobrobit naše škole. Svi su koristili aplikaciju, neki su hodali, a neki čak i trčali. Također, nastavnici su ovo preneli i deci, pa su i naši učenici bili aktivirani na ovom polju i počeli da u slobodno vreme koriste pomenutu aplikaciju i malo trče, šetaju i donose kilometre našoj školi, a ujedno smo ih pokrenuli da budu malo aktivniji, ističe direktorka škole Tamara Janković. Celu akciju je pokrenuo koordinator Saveza za školski sport Jablaničkog okruga Ivan Cvetanović i uspjeli smo da se borimo za kilometre sa još 9 škola iz cele Srbije. Bili smo uporni i došli do 3. mesta. Pripala nam je vredna nagrada koju obezbeđuje Evropska unija, Erasmus Plus, Ministarstvo omladine i sporta, Olimpijski komitet i Savez za školski sport Srbije, ističe direktorka škole. Prvo mesto pripalo je školi iz Šapca, drugo mesto je zauzela škola iz Subotice, a na 3. mestu je osnovna škola Svetozar Marković. Trebalo bi napomenuti da su obe škole srednje i da su naši učenici kao osnovci imali jako težak zadatak da se izbore sa dosta starijim učenicima i donesu nagradu u naš grad, odnosno našoj školi, naglašava se u ovom saopštenju. Festival FAPOR dodelio nagrade. U okviru 8. festivala amaterske pozorišne režije FAPOR, žiri u sastavu Milica Milša, predsjednik, Miki Damjanović, član, i Ivan Zarić, član, doneli su odluku. Prva nagrada, Dragan Dimitrijević za režiju, pripala je Sanji Petrov za režiju predstave Čujem, vrati se, čujem, ostani. Druga nagrada pripala je Fuadu Tapučiću za režiju predstave Umorni, pozorište Milivoje Živanović, Centra za kulturu Požarevac. Treću nagradu dobio je Bora Nenić za režiju predstave Ne igraj na Engleze, Bag teatar Boljevac. Dodeljene su i dve ravnopravne nagrade za najbolju mušku ulogu, Janko
Maglovski za ulogu Buleta u predstavi Ne igraj na Engleze, Bak teatar Boljevci, i drugu Boja Nikolić za ulogu Mileta u predstavi Umorni pozorište Milivoje Živanović, Centra za kulturu Požarevac. Nagrada za najbolju žensku ulogu je pripala Nataši Rokvić za ulogu Rade u predstavi Umorni pozorište Milivoje Živanović, Centra za kulturu Požarevac. Nagradu za epizodnu žensku ulogu dobila je Branka Panić za uloge majke i prodavačice Srećaka u predstavi Šta je to u ljudskom biću što ga tera prema piću, dramska grupa galerije Phil Art Prokuplje. Nagrada za epizodnu mušku ulogu uručit će se Vasi Ašiću za ulogu u predstavi Ona i on, omladinske scene Kulturnog centra Radoje Domanović Rača. Specijalna nagrada za kolektivnu igru dodeljena je ansamblu predstave Čujem, vrati se, čujem, ostani. Na kraju vesti da se podsjetimo najvažnijih informacija ovog dana. Danas u Leskovcu održana sednica gradskog veća. 150 miliona dinara ide apotekarskoj ustanovi. Na području Jablaničkog okruga još 57 osoba zaraženo virusom korona. U Lebanu izvršena primopredaja vozila Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ovo su bile vesti televizije 4S sa teritorije Jablaničkog okruga. Poželeću vam prijatno.